Nekoliko zemljotresa od kojih dva najjača od 6,5 i 6,4 pogodili su rano jutro s Albaniju. Jedan nešto manji pogodio je potom Bosnu i Hercegovinu, a epicentar ovog zemljotresa bio je nedaleko od grada Stolca. Potresi će se, prema riječima naših stručnjaka, nastaviti i dalje, ali opasnost za Srbiju za sada nema. Najmanje 13 osoba je poginulo u zemljotresu u Albaniji, a 600 je povređeno, potvrdili su iz Ministarstva odbrane i Ministarstva zdravlja za lokalne medije. Među povređenima i poginulima nema državljana Srbije, rekao je ambasador Srbije u tirani Miroljub Zarić. Bilo je strašno i sada se osjećaju manji potres i ljudi su u strahu. Ovako je novinarka iz Albanije Fajtiona Mejdini za BBC na srpskom opisala situaciju odmah nakon potresa. tresa osjetio gotovo u cijeloj bivšoj Jugoslaviji od Hrvatske, Crne Gore, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Srbije, ali i u Italiji. Nakon niza zemljotresa u Albaniji oko 10 i 20 časova zemljotres od 5,4 Richtera pogodio je Bosnu i Hercegovinu. Epicentar potresa je bio kod Rača na dubini od 10 km. Zemljotresa osjetio i Sanđaku u ranim jutarnjim časovima.